kao i prethodnih dana i danas oblačno i promenljivo vreme u našem gradu. Jutros je u Novom Sadu izmereno 11 stepeni, a do kraja dana živa u termometru dostiže maksimalnih 18 stepeni. Duva veoma slab vetar zapadnog pravca. Vazdušni pritisak i dalje snižen sa 20 milibara. Za 1. maj vreme slično današnjem i za koji stepen viša temperatura. Sutra takođe oblačno, sa ponegde mogućom slabom kišom. Temperatura sutra od 12 do 21 stepena. Duvaće slab vetar jugozapadnog pravca. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da je u toku veliki broj aktuelnih radova u povrtarstvu. U toku je priprema zemljišta za setvu i sama setva povrća. Od aktuelnih radova trenutno teče setva, odnosno priprema zemljišta, postavljanje sistema kap po kap, nastiranje zemljišta crnim plastičnim folijama od 25 i 30 mikrona i setva krastavca kornišona za celogodišnju proizvodnju. U narednim danima u našem gradu promenljivo vreme, uglavnom kišovito. Kiša je moguća i sutra, a suvo vreme meteorolozi najavljuju za petak. Ipak već u dane vikenda očekuju nas veće količine kiše, a u nedelju i značajniji pad temperature vazduha uz jak vetar. Stabilnije vreme od ponedeljka, a od utorka toplije. Današnja biometeorološka situacija ima nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Naročito opre savjetuje se reumatičarima, astmatičarima kao i srčanim bolesnicima. Tipične meteoropatske reakcije su moguće u jačoj formi.